Zahvaljujući podršci države u poslednje dve godine, asfalt stiže i u najudaljenija sela Ivanjičke opštine. Ministarstvo turizma ove godine finansiraće 8 projekata izgradnje i unapređenje turističke infrastrukture u Novi Pazar i opštine Tutin, Sjenica i Priboj. Novi metri asfalta u gornjomilanovačkim naseljima. Novi investitori očekuju se u gradu na Moravi, čija su snaga pre svega domaći privrednici, poručio gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Polaganje venaca na spomenik Nadežde Petrović u centru Čačka obeleženo 109 godina od smrti slavne slikarke.